Ovaj ustav je velika prepreka iz tri razloga. Prvi razlog je što ustav nema integrativnu klauzulu. To je jedna klauzula koja se nalazi u svim evropskim ustavima, a koja govori o primatu međunarodnih standarda u odnosu na unutrašnje pravo. Dakle, ako hoćete da uđete u Evropsku uniju i u našem ustavu, moraće se naći takva klauzula. Drugi set pitanja odnosi se na bolnu tačku koja se zove ljudska prava i standardi ljudskih prava, a pre svega njihova zaštita, odnosno nezavisno i samostalno sudstvo. I treći, ne i najmanje važan problem, to je problem ograničene i odgovorne vlasti, a jedan od načina da se vlast ograniči je decentralizacija.